Ministarstvo unutrašnjih poslova Njemačke je u procesu protjerivanja ili ekstradicije ilegalnih imigranata usvojilo projekat iznenadnog protjerivanja tih migranata bez ikakvih ranijih obavijesti. Ministrica unutrašnjih poslova u njemačkoj vladi Nancy Faeser je rekla, iz ugla vlade imigrante mogu da okupljaju i privode policijske snage te da ih protjeruju na druge destinacije. Na tom putu Njemačka namjerava da u skorijoj budućnosti ozbiljnije i decidnije radi na ekstradiciji i protjerivanju ilegalnih imigranata. Prema zvaničnom saopštenju njemačke vlade, već oko 13.000 osoba koje su trebale napustiti Njemačku otišlo je tokom 2022. godine. Glasnogovornica migrantske politike ljevice Klara Banger je također upozorila. Ova promjena politike od strane vlade će biti katastrofalno i haotično za veliki broj migranata, posebno onih koji traže azil. Trenutne odluke i propisi vlade su u potpunosti protivne ranijoj praksi gdje su migrantima na 4 sedmice ranije davali upozorenja. Ova nova praksa se kosi vladavini prava i ljudskoj časti. Evropske zemlje, posebno Francuska i Njemačka, rade na projektu protjerivanja izbjeglica i migranata koji su zbog nestabilnosti i ratnih dešavanja širom svijeta, posebno u zemljama Zapadne Azije, Afrike ili trenutnih uvjeta u Ukrajini, došli u evropske zemlje i spas potražili na njihovim teritorijama. Prema najnovim izvještajima Ujedinjenih nacija tokom 2022. godine, najmanje 110 miliona osoba je bilo primorano da napusti svoja ognjišta. Povećanje broja izbjeglica je pokazatelj kriznih situacija i haosa u mnogim dijelovima planete. Osim toga, evropske zemlje i pored svojih slogana da su branitelji ljudskih prava i demokratije, javno i otvoreno rade protivno tim sloganima, sprečavaju dolazak izbjeglica, zatvaraju granice i rade na protjerivanju onih koji su uspjeli da spas od rata i stradanja u svojim zemljama pronađu na teritorijama ovih evropskih zemalja. Zapravo, evropske zemlje su svojom intervencionističkom politikom i miješanjem unutrašnja pitanja mnogih, većinom siromašnih zemalja svijeta, radile na stvaranju nestabilnosti, nesigurnosti i kriza u tim zemljama, dok danas ne samo da ne žele prihvatiti izbjeglice iz tih država, već rade na usvajanju novih zakona prema kojim će biti u stanju da protjeraju izbjeglice koje su uspjele da savladaju mnogobrojne prepreke i smrtne opasnosti kako bi stigli do teritorija evropskih zemalja. Davanje smještaja izbjeglicama u trećim zemljama u kampovima sa izuzetno teškim uvjetima, davanje smještaja u brodovima što trenutno radi Velika Britanija, ružno ponašanje, maltretiranje i diskriminacija izbjeglica su još neke aktivnosti koje evropske zemlje provode protiv ilegalnih migranata. Ove evropske zemlje su danas suočene sa brojnim problemima, prvenstveno zbog posljedica rata u Ukrajini, priliva izbjeglica iz te zemlje, a zatim i zbog ekonomske recesije, socijalnih nemira i nesigurnosti, tako da svoj bijes i nemoć usmjeravaju ka nemoćnim izbjeglicama, zbog čega žele ozakoniti ta ponašanja i primorati migrante i azilante da napuste njihov teritorij. Nedavno su vlasti Velike Britanije počele implementirati svoju antimigrantsku politiku tako što su određeni broj migranata smjestili na jedno plovilo na morskoj pučini. Italija je također zvanično saopštila da više ne prihvata migrante. Belgijske vlasti su pojačale svoj pritisak, iako je nedavno Evropski sud za ljudska prava osudio belgijske vlasti zbog izbjegavanja implementacije presude suda u Briselu da dodijeli smještaj migrantu iz Gineje. Osim toga, sud je kritikovao sistematsko omalovažavanje i indiferentnost od strane belgijskih vlasti na tom polju. Stiče se utisak da evropske zemlje ignorisanjem svih svojih izjava, tvrdnji i slogana o humanizmu i zaštiti ljudskih prava sada promoviraju najgori oblik diskriminacije i brutalnog ponašanja prema migrantima. Osim toga, strogoća i striktnost u njihovom ponašanju prema migrantima je odveo veliki broj istih u smrt, tako da je veliki broj međunarodnih organizacija za ljudska prava iznio svoje protivljenje prema ovom obliku politike evropskih zemalja. Pa ipak navedene evropske zemlje nastavljaju trenutnu praksu i implementaciju zauzete politike represije i protjerivanja migranata.